Grejna sezona zvanično je počela 15. oktobra, dok su prave niske temperature došle krajem novembra, a sa njima i topliji radijatori. Kolika je temperatura u stanovima i sa kojim kapacitetom rade toplane, zna naša reporterka Vasilija Antonijević. Vasilija, kakvo je grejanje u Beogradu? Da, Roksi, ledena kiša, veter i sneg, sve nas to očekuje ovih dana i to će nešto što će naterati ljude da imaju veću potrebu da ostanu u zatvorenom prostoru. Grejna sezona je u toku, ja o tome kakva je temperatura u stanovima razgovaram sa direktorom javno-komunalnog preduzeća Vanjom Vukićem. Dobro jutro, hvala vam što govorimo za Euronews i što smo se našli ovde. Pričali smo o tome kako je sezona krenula, imali smo funkcionalne probe, sada su već došli do egzekucije. Kako je situacija? Sa kojim kapacitetom rade Beogradske elektrane? Dobro jutro, dobrodošli u Beogradske elektrane. Ovo je najveća elektrana u sistemu Beogradskih elektrana i moram da vam kažem da je ceo sistem Beogradskih elektrana najveći sistem u jugoistočnoj Evropi ovakve vrste. Mi imamo 15 velikih toplana, 18 kotlarnica i moram da kažem da evo sada kada su počeli ovi hladni dani, ceo sistem funkcioniše. Dakle, nemamo ni jednu sistemsku grešku, dešavaju se neke kvarovi, neka curenja, jer ipak, kao što sam rekao, pored ovih toplotnih izvora, mi imamo ih 1600 km toplotne mreže. I naravno da uvek može doći do problema u pojedinih curenja i tako dalje. Moram da napomenem još da je sistem Beogradskih elektrana jedini sistem koji 6 meseci miruje. Dakle, od završetka grejne sezone pa do početka on miruje. Dakle, i zato imamo funkcionalne probe i zato apelujemo na građane da nam prijave sve kvarove pre nego što i počne grejna sezona. A kakva je razlika ova grejna sezona u odnosu na prethodnu? Da li postoje neke razlike? Pa ne, ovo je stabilan sistem. Ovaj sistem Beogradskih elektrana vode stručnjaci koji ceo život rade u Beogradskim elektranama i moram da kažem da on dobro funkcioniše i da građani nemaju razloga da brinu. Dakle, ovaj sistem će funkcionisati do kraja grejne sezone. Recite mi, kolike su temperature u stanovi? Postoji odluka grada Beograda o snabdevanju toplotnom energijom i prema toj odluci temperature u stanovima moraju da budu 20 stepeni plus minus 1. I mi svakodnevno pratimo to. Dakle, mi izlazimo na pozive građana, ukoliko neko ima primedbu, mi izađemo, izmerimo temperaturu u stanovima, moraju, dakle, građani da nam dopuste da izmerimo temperaturu kada se žale, izmerimo i ukoliko postoje neki problemi, mi to rešavamo. Naravno, i dalje su prioritet curenja i negrijanje celih objekata, a nakon toga i negrijanje pojedinih stanova ili pojedinih grejnih tela. Da, spomenuli ste negrijanje nekih pojedinih stanova, ali postoje i recimo neke brige da postoji neujednačeno grejanje, da je negde toplije, neki ljudi otvaraju prozore iako je grejanje tu, a nekima nisu dovoljno topli radijatori. Koje okolnosti dovode do toga? Pa, znate kako, nama je bitno da temperatura u stanovima bude 20 stepeni plus minus 1. To da li su radijatori topli ili nisu, to zavisi od spoljne temperature. Dakle, naravno, ukoliko je temperatura spoljna 12 stepeni, radijatori u stanovima će biti mlaki. Ukoliko je temperatura, kao što je danas, niža, radijatori moraju da budu topli da bi oni dostigli tu određenu temperaturu. Inače, mi možemo da grejemo i tokom cele noći, znači naš grejni dan počinje u 6 ujutro, završava se u 20 časova uveče. Ukoliko temperatura u 18 časova je ispod 1 stepen i ukoliko su naše prognozirane, odnosno prognozirane temperature za period od 22 do 6 ispod nule, mi ćemo grejati celu noć. Dakle, Beogradske elektrane su potpuno spremne, mi odluku o snabdevanju toplotnom energijom poštujemo u potpunosti. Hvala vam mnogo što ste govorili za jutarnji program. Dakle, postoje određene okolnosti i toplane se vode i formulama koje dovode do računanja prosečne srednje temperature tokom dana. Međutim, kada je kao ovog jutra temperatura 5 stepeni, čini se da za tim nema potrebe. Vasilija, hvala puno tebi i Vanji Vukiću na ovom razgovoru.